Dobar dan, poštovani gledalci, ovo su vesti radio televizije Novi Pazar. Moje ime je Biljana Veljević. Novi Pazar domaćin je velike nacionalne konferencije o mentalnom zdravlju mladih, koju organizuje pet najvećih organizacija za mlade, a pod pokroviteljstvom Ministarstva turizma i omladine. Cilj nacionalne konferencije je da okupi ključne aktere u radu sa mladima, predstavi najnovije istraživanje o mentalnom zdravlju mladih, istakne primere dobrih praksi i potrebe mladih i pokrene lokalne zajednice na unapređenje međusektorske saradnje. A u Novom Pazaru, s prisustvom ministara i predstavnika 10 gradova, potpisan je protokol usmeren na unapređenje mentalnog zdravlja mladih u Srbiji. U sklopu konferencije potpisan je i sporazum o saradnji između Ministarstva turizma i omladine i Ministarstva prosvete. Regionalna razvojna agencija Sandžaka SEDA u saradnji sa Domom zdravlja Novi Pazar organizuje okrugli sto na temu reproduktivno zdravlje žena, gde će tom prilikom biti predstavljeni rezultati istraživanja sprovedenog u okviru projekta prekogranične saradnje pod nazivom Important unapređivanju reproduktivnog zdravlja u Srbiji i Crnoj Gori, koji sprovodi Dom zdravlja Novi Pazar u saradnji sa Force Montenegro. Prekogranični projekat o unapređenju reproduktivnog zdravlja u Srbiji i Crnoj Gori Important uspešno je završen. Realizovan je tokom protekle dve godine i dao je višestruko značajne rezultate. Za poslednjih godinu dana obavljeno je više od 2000 preventivnih pregleda, a pregledano je čak 8% žena koje nikada ranije nisu obavile ginekološki pregled. Rezultati projekta saopšteni su na okruglom stolu koji su danas organizovali Regionalna razvojna agencija Sandžaka SEDA i Dom zdravlja Novi Pazar. Mogu sa ponosom da kažem da smo puno toga postigli. To je za početak super, mada još nismo zadovoljni i nećemo sigurno stati. Za ovih zadnjih godinu dana uradili smo preko 2000 preventivnih ginekoloških pregleda u našoj ambulanti i mogu sa ponosom da kažem da smo, za razliku od mnogih drugih sredina gde karcinom grlića raste, u našem gradu uspeli da smanjimo taj broj, a povećali smo broj predmalignih promjena na grliću koje se uspešno leče samo lokalnom intervencijom. Time smo mnogim ženama uspeli da sačuvamo i matericu i njeno reproduktivno zdravlje. Prezentacija projekta Proučavanje i hronološko određivanje Mushafa biblioteke Muzeja RAS Novi Pazar održat će se večeras o 19 sati u Muzeju RAS. Učesnici prezentacije projekta su arheolog Mustafa Baltić i turkolog i teolog Nesip Pepić. U organizaciji Kulturnog centra Novi Pazar pozorište Sanjalište iz Beograda izvešće predstavu za decu Veseli mornari 4. decembra u 12 sati u koncertnoj dvorani. Ova interaktivna, edukativna i zabavna predstava namenjena je najmlađoj publici uzrasta od 2 do 10 godina. U njoj se pojavljuju devojčice Ana i Jeca, Filip i Sima dečaci, mornari Mrša i Trša, leptir Mića i troglavi Zmaj. Kroz ovu edukativnu predstavu deca uče o ljubavi, prijateljstvu, toleranciji i poštovanju različitosti. U predstavi igraju Jadranka Nanić-Jovanović, Nikola Simić, Tatjana Milanov i Nikola Marković. A pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Novom Pazaru isključili su sinoć iz saobraćaja 47-godišnjeg muškarca iz ovog grada koji je vozio Renault sa 1,90 promila alkohola u organizmu i bez položenog vozačkog ispita. Vozaču je određeno zadržavanje i protiv njega će biti podnete odgovarajuće prekršajne prijeve. Pojačane i redovne akcije policije biće sprovođene i u narednom periodu. A hladno jutro posljednjeg novembarskog dana ostalo je za nama. U celoj Srbiji u svim gradovima je zabeležen slab do umeren mraz.
Bitno je pomenuti i to da je subjektivni osjećaj da je za 3 do 4 stepena hladnije nego što zaista jeste. U danu pred nama će biti pretežno oblačno uz jačanje južnih vetrova. Ciklon iznad Atlantika jača, a time jačaju i jugozapadni vetrovi koji duvaju iznad Južne Evrope. Mi ćemo se narednih dva dana nalaziti u pojasu tih jakih vetrova kojima će pristizati veoma topao vazduh iz Afrike. Temperature će biti za 7 do 12 stepeni iznad prosečnih vrednosti. Od danas sledi rast temperature, maksimalna uglavnom preko 10 stepeni. 1. decembar je dan kada prema meteorološkim kriterijumima počinje zima, a mi ćemo tog dana imati prolećnu temperaturu do 20 stepeni uz jak južni vetar i topljenje snega na planinama. Za vikend sledi nova promena. U subotu očekujemo postepen pad temperature na oblačenje i kišu, a u noći na nedelju jako zahlađenje. U Novom Pazaru danas delimično oblačno. Najviša dnevna temperatura iznosit će 7 stepeni. Bile su ovo vesti Radio Televizije Novi Pazar. Hvala za pažnju i ostanite i dalje uz naš program.